Narodna biblioteka u Kozarskoj Dubici proslavlja svoj rođendan. Ova javna ustanova osnovana je 30. marta 1964. godine. Od tada je prošla različite organizacione oblike, a danas se može reći da djeluje kao samostalna ustanova u kojoj se čuva više od 45.000 knjiga. Osim toga, biblioteka često svoje čitaoce i sugrađane obraduje književnim večerima i manifestacijama koje promovišu pisanu riječ. Tako je bilo i ovaj put kada je organizovano književno večer sa Lankom Blagojević, autorkom koja piše kratke priče, a čije dvije knjige su Mandarinske patke i Nervus vagus i druge priče, veoma zapažane kod čitaločke publike. Za zbirku priče Mandarinske patke Blagojevićeva je dobila nagradu Čučkova knjiga za najbolju prvu knjigu objavljenu u 2018. godine u izdanju Imprimatura. Nervus vagus i druge priče je njena druga knjiga koja je objavljena 2020. godine. Večera smo došli, dakle, izdavač, izdavačke kuće imprimatur i ja kao autor izdavačke kuće imprimatur da predstavimo moje dosadašnje stvaralaštvo. U pitanju su dvije knjige, to su zbirke priča. Prva knjiga je Mandarinske patke koja je objavljena 2018. godine, a druga knjiga je Nervus Vagus i druge priče, također zbirka kratkih priča. Što nam možete reći o ovim dijelima? Pa to su dakle kratke priče koje su onako tematski dosta raznovrsne i naratori u pričama su različiti, nekada su to muškarci, nekada žene. U mandarinskim patkama imam čak jednu priču gdje je narator dječak. Dakle, dosta su onako tematski raznovrsne, bave se nekim uopštenim životnim pitanjima, životnim problemima. Dakle, teme su i ljubav i samoća, strah od smrti i tako dalje. Nervus Vagus i druge priče je zbirka priča koja je podijeljena u trici ciklusa i naratorke su u prvom ciklusu žene koje sam onako simbolično povezala sa kuhinjom i sa hranom koju kuvaju, koja je onako isto simbolično prikazana. Imam i nekoliko priča koje su u epistolanoj formi, dakle pisma koja, koja piše jedan od likova. Recite mi, kako ste počele se baviti pisanjem? Kako je to se krenulo? Pa pisanjem sam se počela baviti ima već 20 godina. sarađivala sam sa nekim obladinskim časopisima, objavljivala u nekim ozbiljnijim književnim časopisima i ovaj, nekako mi je poslije ovaj, sam saznala za ovu izdavačku kuću koja je počela pri nekoliko godina i konako dosta se ozbiljno bavi književnošću i onda sam odlučila jednostavno da, da sakupim te sve svoje priče i da objavim tu uh, prvu knjigu i na taj način sam se afirmisala i tako je sve onda poslije ovaj, krenulo. A koliko vam znači ovo druženje sa publikom na ovakvim susretima poput večerašnjeg? Pa izuzetno je ovaj, značajno ovo ovaj, direktno druženje sa publikom, sa čitaocima i upoznavanje novih čitaoca. Evo nismo bili ovaj, ja, odnosno nisam bila do sada u Kozarskoj dubici i ovaj, jako mi je drago što ću imati priliku da i ovdje upoznam neke nove ljude i u koroni nam je baš falilo ovih književnih promocija, to je nekada bilo dosta intenzivne i nadam se da će sada početi opet da se dešavaju ovakve ovaj, ovakvi događaj. Radite li trenutno na nečemu možda? Pa mislim da će sljedeće biti zbirka poezije, sad sam počela malo da se tim bavim i ovaj, mislim neću u skorije vrijeme, ali nadam se da će biti nešto novo u skorije vrijeme. Narodna biblioteka je i ovog rođendana kao i ranijih godina uručila priznanje najaktivnijim čitaocima u četiri kategorije, a zahvalnice su dobili i najveći darodavci knjiga. Najaktivniji član biblioteke u prošloj godini bila je Daliborka Gavrilović. U omladinskoj kategoriji to je bio Đorđe Trkulja, a u kategoriji penzionera Enis Tabaković. Najaktivnija u dječjem odeljenju bila je Efimija Arsenić. Volim da čitam osobno vrijeme. E dosta uzimam Harry Pottera, a uzimala sam je zadnje vrijeme lektire i uzimala sam isto mnoge knjige. Jel voliš da čitaš? Pa da. Da li u biblioteci ovdje u Dubici možeš da pronađeš sve ono što te zanima, sve jednu knjigu koju želiš da pročitaš? Pa da, mogu, ima raznovrsnih knjiga. A kakvi su zaposleni ovdje kada dođeš, da li ti pomognu da pronađeš knjigu koja te zanima? Da, da, svi su dragi. Zahvalnica za donaciju knjiga uručena je Branki Zmijanjec. Povodom rođendana biblioteka svojim sugrađanima nudi trodnjevni besplatni upis koji završava u petak 1. aprila.